Odbornici gradske opštine Palilula usvojili su odluku da sledeće godine budžet iznosi 160 miliona dinara. Novac će biti raspoređen prema prioritetima potrebe opština, kaže šef odseka za finansije Ivan Dragišić. Planirali smo i različite projektne aktivnosti za koje će sredstva biti obezbeđena što od ministarstava, što iz EU fondova. Zatim možemo reći da u narednoj godini nastavljamo sa brigom o seoskim vodovodima, kojima smo brinuli naravno i svih ovih godina prethodnih. Finansijskim sredstvima i u 2021. biće sagledana lica u socijalnom statusu, a u planu su izgradnja atarskih puteva u iznosu od 8,5 miliona dinara, kao i održavanje starog groblja za što je predviđeno milion dinara. Budžet je realno planiran i veći za 15% nego ovogodišnji. Obuhvata oko 10 projektnih aktivnosti kao i saradnju sa gradom i javnim preduzećima, izjavio je sekretar Skupštine opštine Palilula Jovica Damjanović. Postoji inicijativa. Moramo da vidimo sa preduzećem Železnica Srbije vezano za uređenje pružnih prelaza. Imali smo, da kažem, nesreću skoro da je devojka mlada nastradala i postoji ideja da se na pravcu Niška Banja Novo Selo vidi pre svega koja bi to bila cifra, ko bi bio sve uključeno od partnera pored grada i pored Železnice vezano za postavljanje ograda, bankina i nekih, da kažem, pasarela za prelaz. U okviru komunalne infrastrukture će se dosta raditi, kaže Damjanović i dodaje da to između ostalog podrazumeva postavljanje podzemnih kontejnera, uređenje spomen parka Bubanj i postavljanje montažnog javnog toaleta na tom prostoru kao i kod apelacionog suda. Budžet opštine Palilula u 2021. će preko transfernih sredstava od grada Niša biti veći za 5 miliona dinara nego tekuće godine.